Na posebnoj sjednici parlamenta Srpske o neprimjenjivanju odluka Ustavnog suda BiH u junu jasno je rečeno. Nema učestvovanja u odlukama na nivou BiH dok se ne donese zakon o Ustavnom sudu. To više očigledno ne vrijedi jer je nakon Dodikovog sastanka sa Trojkom i HDZ-om besmišljeno postojanje parlamenta Srpske kao institucije, kažu u PDP-u. Mi očekujemo naravno da se desi posebna sjednica i da o tome raspravimo. Jer ovo što smo vidjeli juče je bukvalno samo zažmiri na ono što je stav Narodne skupštine, izglasaj ono što se nekom obećao, ćuti. Primijetili ste da niko riječi nije rekao juče iz SNSD-a tokom čitave sjednice. Uopšte se nisu javljali, nemaju šta reći. Najbolje bi bilo da se ovi posteri sa likom Milorada Dodika prelijepe sa onim flasterom na kojim piše falsifikat. Lažnjak, prevarant, čovjek koji je pogazio vlastiti narod, prodao Narodnu skupštinu Republike Srpske za ministarsku fotelju, kumovsku zgradu i vjerovatno još neke unosne poslove i stvari koje idu samo njemu u korist.